Sulejman, on je tražio od šejhul Islama. Šejhul Islam, to je kao na pravoslavnu veru što je patrijarh, kao papa na katolike, i šejhul Islam u to vreme posle sultana na islamsku veru, koji nije pripadao dinastiji, da izida na hipodromu, na temeljima rimske palate, džamiju, ali šejhul Islam nije njemu dozvolio. On je morao izidati svoju džamiju iza univerziteta na Vidikovac, jedan dio Vidikovca, Zlatnog roga. Poštovani gosti, on je dao ovo zemljište Sokolović Mehmet Paši. On je izradio ovde palatu, koja je bila druga palata po većini posle Topkapija, ogromna. On je ubijen 1579. godine. Njega je ubio onog svog brata Dimitrije, koji je bio patrijarh i koji je Pečkoj patrijaršiji, koji je bio osnovao Pečku patrijaršiju. Normalno, Sokolović Mehmet Paša je uradio i zidao Pečku patrijaršiju. Postavio svog brata i njega je ubio unuk Dimitrija. A tog unuka otac je bio Lala Mustafa Paša. Danas nalazi se njegovo turbe, isto gde se nalazi Sokolović Mehmet Paše, koji su juče bili, su videli Eyüp Sultan. Poštovani gosti, 1609. godine mladi sultan dobio je dozvolu da može izraditi ovde džamiju, ali pod jednim uslovom, da kupi zemljište od familije Sokolović Mehmet Paše. 150 dućana koji se nalaze ispod nas, sa druge strane je ulaz, a rasta bazali. 300 dućana u kapeli Čaršiju, to je 450. A koliko bogatstvo, to niko ne zna. Koliko je još dato za zemljište i za dozvolu, koliko je prodato, mi samo znamo 450 dućana. Potomci danas Sokolović Mehmet Paše žive u Istanbulu i da sam ja, ne bi otišao nigde. Jer prihod tih dućana deli se toj familiji. Ali sa tim prihodom oni ne mogu da osnove trgovinu, ne sme da drže dućane i to u tim dućanima. Ceo prihod od kirije, od prihoda, samo može nepokretnina da se kupi, tako je Vakuf ostavio. Koliko je to porastao, to jedini Bog zna. Nekolicina znamo te familije koji radu ovaj posao kao i ja u turizmu, moji kolege, pa dobijaju godišnje od 6 do 10 hiljada eura. Dete koje je rođeno do 20. januara, samo uknjiženo da je 19. Ono se odmah uknjiži i deli se i u martu mesecu na račun ide od 6 do 10 hiljada eura. Bio mesec dete, godinu, bilo mesec, ali to se deli. Ne bi radio ovaj posao da sam njegov unuk, ali hobi je ovima, nabandaj puno dece i živiš kao car. Njegovi potomci danas žive u Istanbulu. Poznate su familije. 40% deli se, a 60% se zadržava Vakufu da napreduje i napreduje. Svaki sa 18 godina dobije stan, muško-žensko. Šta im treba drugo? Ceo život obezbedio deda. Dozvolili njegovi sinovi da napravi Ahmed džamiju i oni danas žive
Šta će im palata? Da je bilo ovdje, postala bi hotel, jel? Poštovani gosti, zašto se zove Plava džamija? Pogledamo na galeriju. Na galeriju nalazi se keramika. To je stara blizu 600 godina. Tu keramiku prvo je upotrebio u 16. veku, kada je zidao svoju džamiju Rustem Paša Hercegovac. Od poda do kupole sve obloženo tom keramikom. To je radila jedna familija u antičkom gradu Nikeu. Danas se zove Iznik, 200 km istočno od Istanbula. Taj zemlja, od te zemlje se dobija tako kvalitetna keramika, ali niko posle te familije koja je izradila za Rustem Pašu i Plavu džamiju keramiku nije uspeo isti kvalitet da uradi. Hemičari, nauka je otišla toliko napred, ali hemičari su samo ponavljali u Plavoj džamiji. Nisu uspjeli da dokaže od čega je dobijena ova boja koja ne gubi vrednost 600 godina. Znate da su Kinezi najpoznatiji porcelan i keramiku, ali 200 godina porcelan, ona boja izbledi, a ovo je 600 godina i Englezi su uzeli, vidimo, loptu, šare lopte uzeto iz Plave džamije, kao što je. Ne, to nije šala, to je istina. Cela istorija dolazi od Istanbula i Rima, a Istanbul je star. Rim broji 4000 godina stareo, a Istanbul 8000 godina. Istanbul i Rim. Istorija, i vidimo što su ljudi uradili u to vreme. Po veličini džamija je treća u Istanbulu, jer ovdje nije dozvoljeno da se nadmašuje džamija sa džamijama prethodnih sultana. Aja Sofija u 16. veku bila je džamija od 15. veka, ali simbol. Ako paziš jednog naroda simbol, s tim narodom možeš rukovoditi. Ako mu simbol malo dirneš, bolje da te peči zmija nego simbolom se igra. Turci te simbole ne može niko da dokaže nigde u svetu, to kažem ovdje, ima nas preko 100. Nije bitno ko smo, koje smo nacije, koja smo vera, ali Otomani, ja ne pripadam toj familiji normalno, to je bila država, ali simbole do 19. veka nisu dirali. U Aja Sofiji, o drugim hramovima, samo su prekrili prvo konopljani štof, malter, i danas sve to prokrenuto u muzejima i danas je sve ostalo, danas sve može da se vidi. To nisu radili, nisu ni... I tako su ostavili zakon, sultani, u sultanskim džamijama, nema veze koje ste vere, koje ste sekte. Slobodno je sve vreme ući, moliti se, obaviti molitvu, ali fundamentalista ima svudne radikala, ali kod nas u Turskoj, hvala Bogu, još taj zakon je prolazan. Ovdje se prekrstiti, otišli ovdje u crkvu u Istanbulu, nisi našao džamiju, niko ne može da ti zabrani. Ovo je hram, Božja kuća, nije bitno koje vere, Bog je jedan. I kada. Poštovani gosti, lepo bilo, toplo bilo, usedeli se, evo iskoristili smo, malo ćemo još vani, sipili da nas